Večeras počinje 27. Sarajevo Film Festival. Večeras će 27. Sarajevo Film Festival otvoriti premijera filma 10 u pola Dani Satanovića. Dino Bajrović, mladi glumac, vodit će ceremoniju otvaranja, a osim u glavnom gradu BiH, SFF će biti otvoren i u Mostaru. Sarajevo Film Festival će se otvoriti film Toma o legendi Tomi Zdravkoviću Dragana Bjelogrgića 20. august. Na ovogodišnjem SFF-u za nagradu Srce Sarajeva u takmičarskim programima ukupno će se takmičiti 48 filmova. U 4 takmičarske selekcije igranog, dokumentarnog, kratkog i studentskog filma 18 filmova će zabilježiti svjetsku, 3 međunarodnu, 1 europsku, 25 filmova regionalnu i 1 bosansko-hercegovačku premijeru. 27. Sarajevo Film Festival će odati počast reditelju Vimu Wendersu u znak priznanja za izuzetan doprinos filmskoj umjetnosti. Cijenjenom reditelju će biti uručena nagrada Počasno srce Sarajeva, dok će u sklopu programa posvećeno biti prikazana retrospektiva njegovih odabranih filmova. Osim prave zabave u vidu odličnih filmskih naslova, zatim premijera u okviru SFF-a, svi posjetioci će moći uživati u zabavi na nekoliko festivalskih lokacija. Kako je najavljeno, SFF je COVID siguran događaj koji će biti održan u skladu s mišljenjem Ministarstva zdravstva kantona Sarajevo i prema mjerama kantonalnog zavoda za javno zdravstvo. To znači da će biti potrebna COVID sigurna akreditacija, odnosno jedan od ona 3 dokumenta koja su potrebna da bi se prisustvovalo projekcijama i lokacijama. To znači ili da su prebolovali COVID u posljednjih 6 mjeseci, da imaju negativan antigenski test ili dokaz o vakcinaciji, kazala je ranije Andrijana Kop iz Sarajevo Film Festivala.